Republika Srpska treba da dobije nešto više od 32 miliona maraka za podršku energetski siromašnim potrošačima, a na spisku korisnika su i penzioneri čija je penzija manja od 350 maraka, kako pojašnjavaju u resornom ministarstvu, riječ je o instrumentu predpristupne pomoći IPA 3 Evropske unije za 2023. godinu mi sad imamo ovaj informaciju da je negdje oko 34.000 ovih korisnika penzije do 350 konvertibilnih maraka I imajući u vidu da smo već utvrdili negdje 36.000 ovih prethodno ovaj definisanih korisnika ali isto tako da se da će se neki preklapati pa će se eliminisati sa tog spiska cijenimo da bi negdje oko 60.000 ovaj nakonačno se našlo na, na, na ovaj tom utvrđenom spisku a 32 miliona su ovaj doznačena, to je već ovaj poznato, pa negdje iznos bi trebao biti oko 500 maraka. U Prijedorskom udruženju penzionera zahvalni su na ovoj pomoći, koja će mnogo značiti korisnicima najniže penzije. Ali bi isto tako zamolio da to bude što prije. Grejna sezona je onaj, tu prednosa, kraj augusta mjeseca, približava se, a udruženje penzionera grada Prijedora nije se smjelo upuštati u aktivnost nabavke ogranog drveta preko određenih ovaj, preduzeća koji se bave tim sortimentima iz razloga što nam niko nije mogao garantovati kvalitet i dinamiku isporuke. Za ostvarivanje pomoći penzioneri se neće kao ranije prijavljivati centrima za socijalni rad, niti je potrebno da im dostavljaju bilo kakvu dokumentaciju, ali će se raditi provjera i dopunjavati spiskovi sa korisnicima koji su umeđu vremenu ostvarili pravo na penziju. Pravo na ovakvu vrstu podrške ima samo jedan član domaćinstva. Fond PIO ima obavezu da utvrdi da se na tim spiskovima ne dupliraju korisnice, odnosno da ovi korisnici fonda PIO koji imaju iznos do 350 konvertibilnih maraka i članovi njihovog domaćinstva se ne nalaze već na utvrđenom spisku koji su dobili od Centara za socijalni rad, a koji su oni ovaj, utvrdili provođenjem ove prethodne procedure. Ranije je definisano da na ovu vrstu podrške mogu računati korisnici prava iz oblasti socijalne zaštite, korisnici prava na dodatak na djecu i nezaposleni borci od prve do pete kategorije. Vlada Srpske se na proširenje obuhvata korisnika finansijske pomoći za troškove grijanja odlučila s obzirom na veliko interesovanje za ovaj vid pomoći koji je u prethodnom periodu iskazan upravo iz kategorije penzionera.